takmičarka broj 13, Jelena Đurđević, dolazi iz Severa Stiva Jagodina. Fitness instruktor je, osvojio je treće mesto na državnom prvenstvu 2012. godine. Molim vas, pozdravite Jelenu Đurđević. Takmičarka broj 10, Maja Gomić, dolazi iz Lady Gyma Loznica, student je univerziteta Megatrend i na Srbija Open u Šapcu 2013. godine osvojila je drugo mesto. Dame i gospodo, Maja Gomić! Zahvaljujemo se takmičarkama, idemo na poze simetrije. Okrenite se u vašu desnu stranu za jedan četvrtinski okret. Hvala. Okrenite se leđima prema sudijama. Još jedan četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Hvala. Okrenite se licem prema sudijama. Molio bih takmičarke da priđu bliže za dva koraka prema sudijama. Hvala. Idemo sada obavezne poze za ovu kategoriju. Prednja dupla biceps poza. Hvala. Bočna grudna poza. Hvala, okrenite se leđima prema sudijama. Zadnja dupla bicep koza. Licem prema sudijama, trbušnjaci i butina. Zahvaljujem se takmičarkama, mogu se povući iz kabine da se pripreme za svoj slobodni nastup. Takmičarka sa takmičarskim brojem 10, članica Lady Gym iz Loznice, Maja Gomić. Thank you.
Subotica. Sljedeća takmičarka nosi broj 13. Članica je kluba Everest iz Jagodine. Rođena je 1982. fitness instruktor Jelena Đurđević. Dame i gospodo, Jelena Đurđević i veliki aplauz.